حي على الفلاح. Hvala Allahu subhanahu wa ta'ala koji nas je probrao između mnogo pobožnijih, njemu bližih, bogatijih i obrazovanijih, da mi ove godine budemo ovdje u ovom mubarek danu, u ovoj mubarek dolini, da svjedočimo da nema drugog gospodara mimo njega i da upućujemo dove uzvišenom gospodaru za oprost naših grijeha, naših porodica, ummeta poslanika sallallahu alejhi ve sellem i za njegovu pomoć muslimanima na svakom dijelu zemaljske kugle, pa i nama u našoj lijepoj domovini Bosni i Hercegovini. Podsjećam sebe i vas na 96. i 97. ajet treće kuranske sure, sure Alu Imran, gdje nas gospodar svjetova uči govoreći, jeste bila inne awwala baytin wudi'a lin-nasi lladhi bi Bakkata mubarakan wa hudan lil-alamin fihi ayatun bayyinatun maqamu Ibrahim wa man dakhalahu kana amina wa lillahi 'alan-nasi hajjul bayti man istata'a ilayhi sabila wa man kafara fa inna Allaha ghaniyyun 'anil 'alamin. Prva kuća ili prvi hram koji je postavljen na zemlji je onaj koji je postavljen u Bekki, u ovoj dolini u kojoj se, hvala uzvišenom gospodaru, evo mi danas nalazimo. Ona je mubarek i ona je uputa svjetovima. U njemu su jasna znamenja. Meqamu Ibrahim i onaj ko u nju uđe u tu dolinu, on će biti siguran. I radi Allaha obavite hadž. Dužni su ga obaviti oni koji imaju mogućnost da ga obave. A onaj ko zaniječe ovaj propis, uistinu je Allah neovisan od svjetova. Draga moja braćo u vjeri, ova dva kuranska ajeta nam svjedoče da smo u mubarek dolini u Bekki, u Mekki, gdje je postavljen prvi hram, odnosno gdje je sagrađena Kjaba, koju su sagradili meleci, gradio je Ibrahim a.s. naš praotac. Njegov sin Šit, gradio je poslanik sallallahu alejhi ve sellem, a u vrijeme našeg ummeta nakon poslanstva Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem Kaaba je prvi put proširivana, odnosno adaptirana u vrijeme velikog halife Omera ibn al-Khattaba radijallahu anhu. Ovdje u ovoj mubarek dolini je Kaaba prema kojoj se mi, kako znamo za sebe i naši preci, hvala uzvišenom gospodaru, koji nas je
stvorio u porodicama u kojima se svjedoči jednoća gospodara svjetova. I mi smo zbog toga mnogo privilegovani. Naša srca, naša lica su, otkako znamo za sebe, vezana za Kabu. Ali mi, muslimani Bosne i Hercegovine, za razliku od velikog broja drugih muslimana, mi kada god se okrenemo i prema Kabi, u tom istom trenutku, po toj istoj dijagonali, mi se okrećemo i prema prvoj kibli muslimana, prema Kudsu. Zbog toga sam siguran da niko od vas koji je u protekla tri dana obavio umru i većina vas imali prvi put susret sa Kabom nije ostao ravnodušan, odnosno da vam suza nije potekla. Svjesni da nas je uzvišeni gospodar ove godine počastio da budemo u jednom posebnom stanju, a to je da budemo njegovi gosti. Jer nije šala doći gospodaru svjetova u svijetu dolinu koju on spominje u suri Alu Imran, za koju on kaže da je mubarek i da je uputa svjetovima i da budemo svo vrijeme našeg boravka u haremu Kabe, jer mi nismo u haremu Kabe onda samo kada se približimo Kabe, već onda kada smo ušli u Meku i kada smo prošli Tenaim, odnosno džamiju Aiše radijallahu anha, majke mu'mina, toga trenutka smo ušli u harem, jer je to ovaj prostor u kojem ćemo se kretati svo vrijeme našeg boravka ovdje u Meki je harem. Zaštićeni mubarek prostor, a nešto što je svijeto za muslimane, muslimani moraju da nauče kako će se ponašati na tom prostoru. Zbog toga od vas očekujem da ćete, inšallah, biti dostojanstveni ovih dana. Da ćete se truditi da se što više približite svome gospodaru. Da on bude zadovoljan nama. Jer šta nama znači zadovoljstvo svih ljudi? Onih kojima valjamo više ili manje, ako naš gospodar nije zadovoljan s nama. Zbog toga se moramo potruditi da zaslužimo njegovo zadovoljstvo, a ako zaslužimo njegovo zadovoljstvo, onda ćemo zaslužiti i zadovoljstvo ljudi. Da sve naše islamske obaveze međusobno ispunjavamo. Da u ovom mubarek prostoru ne smijemo međusobno da se svađamo. Ne smijemo se prepirati. Ne smijemo nikoga ovdje uvrijediti. Nas ovako pojedinačno. Ali nikoga od ljudi koji su došli ovdje u ovu mubarek dolinu. Ni od životinja, ni od biljaka. Ni jednog čovjeka koji će nas možda u tavafu, na saju, negdje kod autobusa u autobusu gurnuti, proći ispred nas. Pustimo te ljude. Jer ovdje se slilo oko 2 milijuna muslimana iz cijeloga svijeta. Došlo je ovdje ljudi sa različitim sudbinama. I svako od nas je ponio sa sobom tovar svojih grijeha. Imamo različit nivo obrazovanja, imamo različit nivo jačine našega imana, međusobne tolerancije, razumijevanja i moramo to pokazati na djelu. Jer mi živimo u vremenu u kojem je veliki broj muslimana, među kojima smo i mi Bošnjaci, podučen islamskim vrijednostima. Znamo dobro teoretisati, znamo međusobno raspravljati, znamo odgovoriti jedni drugima i to dobro argumentirati. Potkrijepiti dokazima, nerijetko ajetima i hadisima poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Ali nema praktičnog djelovanja, ne živimo vjeru. Ne svjedočimo vjeru u svakom našem pokretu. Kad smo bili u medresi, tad nam je profesor Hafiz Ismet Efendija Spahić govorio
o čuvenoj staroj bošnjačkoj ulemi koja nije dugo vazila. Ta stara bošnjačka ulema, među kojima je i rahmetli derviš Efendija Spahić iz Poljska, oni nisu imali cikluse predavanja, nisu imali tribine, nisu imali duge hutbe, vazove i nisu imali potrebe za tim, jer u to vrijeme se živjela vjera životom. Jer je ulema u to vrijeme svojim praktičnim svjedočenjem sasvim dovoljno vazila, za razliku od ovog vremena u kojem se mnogi od nas natječemo kako ćemo pokazati svoje znanje i kako ćemo ubijediti da drugi ne znaju ništa ili da se bave sumnjivim stvarima, zaboravljajući da je uvrijediti mu'mina, vjernika, uvrijediti ga samo, da je to teži grijeh nego da srušimo Kabu. Siguran sam da niko od vas ovdje prisutan u ovom mesdžidu ne bi bio spreman da onog trenutka kada bi neko želio da sruši Kabu, da svoj život da u pravcu zaštite Kabe. Ali ko je od nas spreman da zaštiti čast drugog muslimana? Jer nas poslanik sallallahu alejhi ve sellem uči u hadisu: la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Niko od vas neće biti pravi mu'min dok ne bude želio svome bratu muslimanu ono što želi sebi. Zbog toga je veliki Omer ibn al-Hattab radijallahu anhu žalio se poslaniku sallallahu alejhi ve sellem i kazao: Allahu poslanice, moj brat Alija ibn Abi Talib kad god se susretne sa mnom neće prvi da mi nazove selam. Čeka da ga ja prvi poselamim. A Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu je bio mnogo mlađi od Omera ibn Khattaba radijallahu anhu. Upitao je poslanik sallallahu alejhi ve sellem Alija: je li tačno da ti svaki put čekaš da Omer ibn Khattab tebe poselami, a ne ti njega? A on kaže: jeste Allahu poslaniče. Od onog trenutka kada sam čuo tvoje riječi: idaltaqa al-muslimani fa ayyuhuma yabda'u bis-salam bana Allahu lahu qasran bil-dženne. Kad se dva muslimana susretnu, onaj ko prvi nazove selam, njemu gospodar svjetova sagradi dvorac u džennetu. Pa hoću svaki put kad se susretnem sa svojim bratom Omerom ibn al-Hattabom da on prvi meni nazove selam i da njemu gospodar svjetova svaki put sagradi dvorac u džennetu. Ovdje u Mekke, u ovom mubarek prostoru, moramo jačati naš iman i moramo donijeti odluku da jedni drugima moramo biti sveti. Jer su naši imeci, naša krv i naša čast sveti jedni drugima. Pa čak i onda kada vidimo brata muslimana da je pogriješio, uvijek pomislimo da je to učinio zbog toga što je morao ili zbog nečega što mi ne znamo, i da uvijek uputimo iskrenu dovu da mu se Allah smiluje i da se smiluje i njemu i nama, koji zasigurno da smo samo svaki dan u ovom našem životu od punoljetstva, da smo samo jednom pogriješili, da smo sa sobom iz Bosne donijeli u svojim ovim, na svojim ovim bosanskim plećima, da smo za svaki dan ponijeli po jedan grijeh, bilo bi nam sasvim dovoljno da se bavimo samo sobom i svojim problemima i da razmišljamo kako ćemo stati pred gospodara svjetova. Zabilježeno je da je Alija ibn Abi Talib radijallahu anhu jedne noći dok je bio halifa, kada nije mogao da spava, u društvu sa nekoliko muslimana došao do Bekija, mezarja pored džamije poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i kazao, nazvao im selam i rekao: o stanovnici Kabura, hoćete li da vas obavijestim o onome šta se dešava poslije vas? Što se tiče vaših kuća, kuće su vam već nastanjene. Drugi ljudi žive u vašim kućama. Što se tiče vaših žena, vaše žene nakon iddeta
već se naslađuju sa drugim muževima u vašim vlastitim posteljama. Što se tiče vaših imetaka, vaši imeci su već podijeljeni i potrošeni. To su vijesti poslije vas. A onda se okrenuo prema prisutnim ashabima i kazao: kada bi mi mogli da čujemo njihov odgovor? Njihov odgovor bi bio jednostavan. Oni bi kazali: fa inna khayra zadi taqwa. Najbolja opskrba je takvaluk, bogobojaznost. Svi bi oni kazali: ne zanimaju nas ni kuće, ni porod, ni žene, ni imeci, jer to nije suština života. Zanima nas samo ono šta smo to mi ponijeli sa sobom. Naš poslanik sallallahu alejhi ve sellem je morao da napusti svoj rodni grad Meku. Morao je da učini hidžru. I učinio je hidžru među posljednjima, zajedno sa svojim vjernim drugom Ebu Bekrom Siddikom radijallahu anhu. Iz toga treba da izvučemo i mi pouku da naši saputnici, odnosno životni drugovi, moraju biti najbolji. Moraju po mogućnosti biti bolji od nas. Dobro, trebamo paziti na društvo. Moramo da pazimo da oni koji su odgovorni moraju da idu zadnji, kao što je to bio poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Jer on nije želio da spasi samo svoj život, već je htio da spasi tu malu zajednicu muslimana i među posljednjima je učinio hidžru. Podnio je teškoću puta zajedno sa svojim vjernim drugom Ebu Bekrom Siddikom radijallahu anhu. I nije molio gospodara svjetova da mu pomogne da ga prenese iz Mekije u Medinu, kao što ga je prenio u jednom dijelu noći iz Mesdžidul Harama u Mesdžidul Aksa, jer je svojim životom htio to sve da posvjedoči. On je, izlazeći iz Mekije, kazao: ti si mi najdraži grad, najdraže mjesto. Tako mi Allaha, ne bih te napustio da me neprijatelji vjere nisu istjerali iz tebi. Ali ne zaboravimo da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio se u svoju rodnu Meku 8. godine po hidžri. A prije toga je 6. godine po hidžri na ulazu u Meku, na Hudejbiji, potpisan sporazum koji je na prvi pogled izgledao da je na štetu muslimana. Mnogi od vas nemate predstavu gdje je Hudejbija. I ja sam kroz historiju islama čitao Hudejbiju, ugovor na Hudejbiji. Ali sam tek prije nekoliko godina, izlazeći iz Mekije i tražeći za vas nešto bolji, za naše hadžije nešto bolji prijevoz, tražeći firmu Almasa, prošao pored mjesta i vidim piše Hudejbija. Pa sam se onda začudio. Pa Hudejbija nije negdje na pola puta između Medine i Mekke. Ona je tu, na ulazu u Mekku. Ali je poslanik sallallahu alejhi ve sellem potpisao sporazum u želji da sačuva muslimane, ali da bi nakon toga za 2 godine ponovo došao, odnosno oslobodio Meku. I ono što je vrlo zanimljivo, a to je odavde samo 2 kilometra na Safi, 19. dan njegovog boravka u Mekki, kada su ashabi očekivali odluku poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ostane u Mekki jer se vrati u svoj rodni grad, tada je jedna grupa muslimana bila tužna. Radosni su bili zbog oslobađanja Mekke, ali tužni. Tužni su bili Ensarije, Medinelije, pomagači. Oni su bili na Safi u blizini poslanika sallallahu alejhi ve sellem dok su mu prisegu davali glavešine Mekke. Neki od njih prelazili na islam. Zavjetovali se na vjernost. Ali tu u blizini poslanika sallallahu alejhi ve sellem je bila uplakana grupa Ensarija, koji su između sebe govorili: evo, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se vratio u svoj grad. On će zasigurno ostati ovdje. Šta ćemo mi bez poslanika sallallahu alejhi ve sellem? Šta znači Medina? Šta znači ta medinska ljepota? I šta znači onaj ruhanijet koji smo posebno osjećali u Medini bez poslanika sallallahu alejhi ve sellem? On ih je pitao: o čemu tu razgovarate? A oni su kazali: Allahu poslaniće, pričamo o nekim našim stvarima, o dunjaluku.
A on se nasmijao i kazao, znam da ste tužni da plačete zbog toga što ste sigurni da ću ja ostati u Mekki. Ali hoću da vas obradujem i da kažem, mahjaji mahjakum, memati mematukum. Mjesto moga života je mjesto vašeg života. I mjesto moje smrti je mjesto vaše smrti. Na taj način je poslanik sallallahu alejhi ve sellem iskazao veliko poštovanje prema ensarijama, koji su onog trenutka i na prvom, i na drugom, i na trećem sastanku na Akabi bili spremni svaki put da daju život za poslanika sallallahu alejhi ve sellem i voljeli su svoju braću muhađire kao pravu istinsku braću i sve su s njima dijelili na pola. Molim uzvišenog gospodara da nam pomogne da sve hadžske obrede obavimo kako treba, inša Allah, sa lahkoćom i da inša Allah za svaki korak koji ovdje napravimo, za svaki ibadet, da nam uzvišeni gospodar s ovih naših bosanskih pleća skine po jedan grijeh i da nam poveća deređu. Da se inša Allah nakon što obavimo hadžske obrede, već smo obavili obrede umre, da inša Allah potpuno čisti od grijeha vratimo se u našu lijepu domovinu Bosnu i Hercegovinu, uz dove uzvišenom gospodaru da nam sačuva našu lijepu domovinu, da na svakom njenom pedlju svaki Bošnjak može da svjedoči da je gospodar svjetova jedini naš gospodar i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem naš poslanik. Allah džellešanuhu se smiluje našim šehidima, ratnim vojnim invalidima, pripadnicima armije Republike Bosne i Hercegovine i MUP-a, koji su uz Allah džellešanuhu pomoć najzaslužniji da smo mi danas ovdje. Jer da nije bilo njih, ja sam siguran da ni danas ovdje ne bi bilo nas.